Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video, posle dužeg vremena na kanalu Nikola Simićević. Ja sam uzeo neko vreme van YouTube-a iz nekoliko razloga. Kao što vidite, ovo je duži video. Htio sam napraviti jedan opušteniji i duži video, znači ne morate mnogo pažnje posvećivati, više nije ni bitno uopšte, kao da će to nešto promeniti. U svakom slučaju, obradit ćemo šta se dešavalo prethodnih desetak dana. I ajde vam se javim zašto i šta. Ostao sam vam dužan video 15. augusta, biće, znači nemojte da mislite da neće. Ja ću se potruditi već da bude sljedeći dan, ako ne dva dana nakon toga, pošto ponovno imam neke obaveze sada, ali malo sam se odmorio, hvala Bogu, imao sam vreme da se posvetim nekim drugim stvarima, onda malo i odmoru. I evo, bio sam na tom protestu, rekli smo doći 11. august, sad je 21. barem dan kada ovo objavim, danas je 20. uveče. Šta smo rekli? Rekli smo. Je li bilo tako? Tako je bilo. Gde je sad Kokanović, Ratko Ristić, Manojlović, ovaj? Neću se ponavljati više. Znači, već sam sve to objasnio, ko je ko, gde je ko, kako je ko. Evo, videli smo društvo Adligat koje je htjelo da me tuži. Je također bilo na tim protestima, držalo govor. Dakle, ukazivao sam na mnogo stvari i samo stvara čovjek, kažem, neprijatelje, ne stvara ništa pametno iz svega toga. A srpski narod je naravno i dalje najpametniji. Pustio sam da prođe još ovih 10 dana, 11. Da prođu i drugi besmisleni marševi do spomenika Cerskoj Bici, da idu marševi do ovoga, marševi do onoga, šetnje ovamo, šetnje tamo, Valjevo pokazalo Šipak, Vučiću, ovi ovima, ovi onima. I naravno, Rio Tinto je dalje u Srbiji, sve kompanije su dalje u Srbiji, vidimo s Kinezima šta se dešava, dakle stanovništvo u Boru umire, ubijaju nas, ali imam još jedno pitanje, šta ćemo sad sa onim što sam ja ponavljao dva mjeseca? Šta ako se svi bave Rio Tintom, a Rio Tinto se ne reši, a umeđu vremenu sve one afere koje smo pominjali ovdje na kanalu su i dalje prošle, a njima se niko nije bavio, jer Rio Tinto je egzistencijalno pitanje. Evo sad, bavili smo se Rio Tintom, nismo postigli ništa. I to je stalno Vučića fora, on uvek uradi to da vi birate između lošeg, a izgubit ćete jedno i drugo. I suverenost, i financije, i EPS, i ovo i ono. Tako da mislim da treba se samo posvetiti maloj grupi ljudi, nek to bude par hiljada ljudi, mala grupa, 10-15 hiljada, ali nebitno, to opet malo u odnosu na cifre od 36 hiljada. I ne onoga što zovu kritična masa, mada ja smatram da kritična masa bude daleko manja od 200 ili 150 hiljada. Dakle, može sa manje ljudi da se izvede to, ali ajde. Na pravi način. Naravno, onda ljudi kažu, koji je pravi način? Ja kažem, pa zauzmite institucije, oni ništa zovu. Ćute na to, ćute na, zauzmite RT, zauzmite ovo, zauzmite. Znamo kako su režimi padali pre. Sve legalno. Provedite protest, ostanite okolo. Dakle, ali držite, ostanite tu na mjestu problema. I naravno, van institucionalna borba, sve smo to govorili, ali naravno, ovaj narod voli da šeta, da radi kardiju i nekako. Nek radi kardiju, nek radi šta hoće, Srbija je zapečećena, a mi ćemo da se bavimo malo, ne znamo dakle krenuti. Da li krenuti ove spoljno političke teme, kurski, slične teme, ili krenuti od Srbije, ali ajde krenemo od Srbije, pošto ipak je ovo zemlja u kojoj živimo, šta god mi misli njoj, kakva god ona bila. Upravo iz tih razloga i treba da se bavim ovim temama i ja ću početi, kažem, onima što se radilo prethodnih dana i da eto informišemo gledalce koji nisu bili dovoljno u toj meri upućeni sa prethodnim dešavanjima. Dakle, počnemo odavde. Evo, imali smo ovu situaciju sa Kosovom i sa jednostavno poštama. Gde se, kaže, sudeći prema izjavama nadležnih, svi zaposleni u Pošti Srbije koji rade na Kosovu i dalje će primati plate. To je bila tada vest direktora javnog preduzeća, odnosno vršilaca dužnosti direktora javnog preduzeća, Anđelkovića, Zorana Anđelkovića. To je tako rečeno. Videli smo šta je bilo sa poštama, videli smo šta je bilo pre toga sa pumpama, dakle, Kurti sprovodi svoj deo agende, Vučić provodi svoj deo agende. Naravno, bavimo se glupim temama, ko je najveći proizvođač sladoleda u Evropskoj uniji i tako neki. Neverovatno. Neverovatno šta se dešava, ali
Imamo dalje. Udruženje poljoprivrednika Spas. Evo ih ponovo, poljoprivrednici, ljudi koji su najviše puta išetani do razgovora i dijaloga sa Martinovićem, sa lokalnim samupravom, sa onim, i nikad nisu ništa dobili. Šta kažu sada, pošto su prvo govorili nećemo, pa ćemo dijalog, pa opa, pa je sve propalo ponovo posle 2 godine. Udruženje poljoprivrednika Spas traži smene savjetnika i pomoćnika, preti i zahtevom za smenu ministra poljoprivrede. Wall se uplašio, čoveče. Jao, kako se ministar poljoprivrede plaši vas. Predstavnici nekoliko poljoprivrednih udruženja okupljenih oko krovne organizacije Spas traže smenu pomoćnika ministra poljoprivrede Nenada Katanića, savjetnika Nenada Terzića i savjetnika premijera Danila Golubovića, a ako njihov zahtjev ne bude ispunjen u roku od 10 dana, znači opet dajemo 10 dana, 40 dana, 100 dana, do ruske zime, do ovoga, do onoga, do Trumpa, do, i kažem opet prođe život, i onda pričaju o Martinoviću, kao kaže sinoć sam, Milićević se taj javlja, Zoran, koji je predsjednik udruženja. Sinoć sam dobio mail posle 22 časa da ćemo dobiti odgovor danas do 9 sati. Još nije stigao odgovor i zato su ljudi gnevni, hoće sutra idu u Beograd na protest, da traže od mene da stanem na čelo tog protesta, pa kako će on sada stane na čelo, znate, ne može baš tako lako. I tako neke priče, ali imamo, dakle, problem s radom fiskalnih kasa, Poreska uprava obećava brzu popravku, to je bio problem koji smo također, koji nas je zadesio pre 10 dana. Dakle, u Srbiji napredno kao i od uvek, profesor Savić o 100 dana rada vlade, kontinuitet sa prethodnim vlastima. Profesor ekonomskog fakulteta Ljubomir Savić ocenio je danas da je 100 dana nove vlade Srbije Miloša Vučevića kontinuitet s prethodnim vlastima, kao i da nije nezadovoljan u ekonomskom smislu, ali da je moglo bolje. Dakle, pošto on ipak gostuje na režimskim kanalima, zato nije bio nezadovoljan. Dubravka Đedović Handanović pitanja novinara o litijumu nazvala manipulativnim, bitno je da ona naravno to nije. A evo ga NBS. Narodna banka Srbije na pola koraka od investicionog kreditnog rejtinga. Rejting agencija Fitch u ovom svom najnovijem izveštaju za Srbiju povećala izglede za dobijanje rejtinga investicionog ranga sa stabilnih na pozitivne uz zadržavanje rejtinga na nivou BB+. Dakle, mirno i stabilno. Bez brige, sve ide kako treba. Da li je Lučić indirektno, ne Dejan Lučić, potvrdio ulaganje državnog novca u tabloid Kurir. Direktor Telekoma, Vladimir Lučić, danas nije mogao da demantuje saznanje da planira da kupi tabloid i televiziju Kurir i da desetine miliona evra novca građana Srbije investira u mediji sa istorijom flagrantnog kršenja svih profesionalnih standarda zakona, ali i etičkih normi. Dakle, etičkih normi. Naime, koristit ću dobro poznatu strategiju iznošenja neistine i napada na medije, on je javno priznao da će Telekom Srbija biti partner medijima i portalima koji već imaju višegodišnju odličnu praksu u Srbiji. Jasno je da je direktor kompanije u državnom vlasništvu nimalo ne smeta što je Kurir godinama prepoznat kao medij koji krši profesionalne i etičke standarde novinarstva, ali naprotiv spreman je da takav medij formalno stavi pod okrilje Telekoma, odnosno u krajnjoj liniji pod državno vlasništvo. A ako Lučić sazna i zaista odluči da uloži desetine miliona evra građana Srbije u ovaj tabloid, to će ostati upamćeno kao trenutak kada je država finansijski podržala mediji koji je simbol kršenja prava građana na neistinito informisanje. Dakle, prije nekoliko godina kada je država uložila 38 miliona evra u firme Igora Žeželja, upozoravala je da je takav potez predstavlja uvod u preuzimanje medija, ali to je nažalost ozakonjeno prošlogodišnjim izmenama medijskih zakona kada je Telekom i Telekomu i formalno omogućeno da bude u vlasništvu medija, čime je država zapravo nagradila Telekom za 10-godišnju nezakonitu praksu posjedovanja medija. Dakle, ovdje se nagrađuje nezakonje. Ovdje je sve inverzno, sve obrnuto. Idemo dalje. SBB u subotu u Aqua Parku Jagodina specijalne pobude, a popusti i ponude, pokloni za posetioce. Palma, pobeđujemo. Privatnici bliski Zvonku Veselinoviću, čuvenom kriminalcu, spremaju se za preuzimanje linije gradskog prevoza. Kompanije BG Bus Prevoz, CILAC Group i još 17 privatnih prevoznika. Znači njih 19. 19 privatnih prevoznika.
prevoznika. Potpisali su ugovor o formiranju novog konzorcijuma radi učešća na tenderu grada Beograda za prevoz putnika na Zvezdari, Voždovcu, Čukarici i Savskom vencu, pokazuje ugovor o osnivanju. Ukoliko grad sklopi posao sa novim konzorcijumom, firma CNLC Group ili CILC Grupa će postati privatni prevoznik sa gotovo najviše autobusa na ulicama srpske prestonice. Ista firma postala je poznata široj javnosti posle nekoliko incidenata sa vozilima koje saobraćaju beogradskim ulicama. Vozila ove kompanije su se u nekoliko navrata zapalila, što je odlično, znači očekujte građani Srbije i Beograda i oni koji budu dolazili u Beograd da se zapale kola, autobus i ovo ono šta god, kada su se na autobusu putnikom, punom putnika, tokom vožnje odvalila i vrata. I taj slučaj je ostao zabeležen. Zbog nebezbednih uslova za prevoz na liniji 511, žitelji Sremčice su protestovali u februaru i martu ove godine, ali naravno, hvala Bogu, bez uspeha, kao i obično. Za učešće na aktualnom tenderu, osobe bliske sistemu gradske vlasti su tražile od beogradskih prevoznika da plate nadoknadu u kešu u odnosu između 15 i 30.000 evra. Po autobusu, zavisno je stoj od veličine vozila kojim će se učestvovati u gradskom prevozu, koji insistiraju da ostanu anonimni, dakle, reklo je više prevoznika ovo sve, zbog kako navode straha za bezbednost. Pa čemu to ako mi živimo u demokratskoj divnoj državi gde je sve po zakonima? Pa zato što naravno to glupost. U Beogradu, pored GSP, u javnom prevozu do sada je učestvovalo nekoliko konzorcijama privatnih prevoznika. Najveći među njima je bio predvođen nemačkom kompanijom Mobilitas, čiji je ugovor sa gradom ističe u septembru, a preostale linije koji su, znači imat ćemo već u septembra opet promjene tu, za manje od mjesec dana, kojima su vozili privatnici, pokrivaju manjim konzorcijom Avala Bus 500, predviđen opet ovom istom firmom. Grad Beograd je ugovor sa Avala Bus 500 raskinuo početkom jula, 3,5 godine pre isteka ugovora i uoči raspisivanja tendera za privatne prevoznike na linijama koje je do sada vozio konzorcijom ovaj Mobilitas, pa su na tenderu neočekivano naišle linije i jednog i drugog konzorcijuma. Većina prevoznika koja je bila u Mobilitasovom konzorcijumu sada je prešla u konzorcijum BG Bus Prevoz, a firme CNLC Group i BG Bus Prevoz, njihovi rukovodici ćerke firme su već godinama poslovni partneri, pazite sad, Zvonka Veselinovića, biznismena sa Kosova, bliskog vladajućoj Srpskoj naprednoj stranci. Veselinovića su Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija stavile na crnu listu sankcionisanih osoba još 2021. godine, označavajući ga vođom organizovane kriminalne grupe, citiram, umešane u šemu podmićivanja kosovskih i srpskih bezbednostnih zvaničnika velikih razmera i krijumčarenje roba, novca, droge i oružja između Kosova i Srbije. Ovo su enormni prekršaji. Ako se dokažu kao istiniti, da li će Miloš Vučević možda se zalaže da Zvonko Veselinović dođe na lice pravde, ja nešto ne verujem. Milorad Lovrić, menadžer kompanije CNLC Group, kaže da su navodi o traženju nadoknade od autonomnu novcu da bi se učestvovalo na tenderu seoske priče i da od njega niko ništa naravno nije tražio, a da je se Veselinović sarađivao, pa eto, pre 10 godina. Ja gospodina, pazite gospodina, poznajem, zajedno smo učestvovali još 2014. 15. godine na nekim projektima i to je to. On ima svoj račun i svoju kuću, ja imam svoj račun i svoju kuću, odnosno za firmu koju radim, kaže Milorad Lovrić. Ali ukazuje se da su zapravo ti odnosi mnogo bliži. Vlasnici vodećih firmi novog konzorcijuma i veze sa Zvonkom Veselinovićem. Lider novog konzorcijuma je zvanično kompanija BG Bus Prevoz. Ova firma osnovana je samo mjesec dana pre raspisivanja tendera za novog partnera u javnom gradskom prevozu. U vlasništvu je 20-godišnjeg Predraga Lovrića, inače sina, pazite, on mlađi od mene 5 godina, inače sina Milorada Lovrića, koji je menadžer u firmi CNLC Group. Predrag Lovrić i Zvonko Veselinović preko svojih kompanija su suvlasnici zajedno firme Metalotehna AD. Predrag Lovrić je imao udeo u samoj Metalotehni AD preko kompanije Meteor 017 iz Vranja. A Veselinović preko, pazite sad, betonjerke Aleksinac, koja je u vlasništvu njegovog inkopa. Obe ove firme Veselinović su na listu sankcija SAD-a. Direktor Veselinovićeve betonjerke Vladan Milanović je istovremeno sa Predragom Lovrićem i suvlasnik Meteora 2017, gdje također obavlja i funkciju direktora. Kad vi možete verujete koliko je ovo povezano, svi gradovi, oligarhija, to je ono što govorim. Oni upravljaju zemljom.
za nekoga. Nezvanični lideri novog konzorcijuma su zapravo firma CNLC Group i Milorad Lovrić. Pored toga što je CNLC, kako god, Group, pored toga što će imati najveći broj autobusa, prevoznici sa kojima je Birn razgovarao i radio, recimo, izvrste, upravo su Lovrić navodili kao nove lidere. Firma CNLC Group osnovana je 2009. godine kao kompanija koja se bavi izgradnjom puteva i autoputeva. Dakle, prevoz im nije bila osnovna delatnost. Od toga do danas imala je udjela u najmanje 3 poslovna poduhvata, što mislite čija? Upravo poduhvata Zvonka Veselinovića. Dakle, kako je ranije CINS objavio, CNLC Group je u konzorcijumu sa firmama Nucleus i Inkop, danas u vlasništu Zvonka Veselinovića, dobio posao izgradnje autoputa od Lajkovca do Ljiga 2014. godine za vreme Srpske napredne stranke. 5 godina kasnije Veselinović je kupio betonjerku iz Alevstinaca za jednu cifru, sitnicu, 410.000 evra, iako je početna cena zapravo bila 2 miliona i to pošto je saglasnost na takvu nisku cenu kao jedan od poverilaca dala betonjerka iz Sombora, koja je, pazite, ćerka firma CNLC-a. Nekoliko mjeseci kasnije betonjerka iz Aleksinca, sada već u vlasništvu Veselinovićevog Inkopa, i betonjerka iz Sombora u konzorcijumu za još nekoliko firmi, dobijaju od EPS distribucije kao jedini učesnik na tenderu, jedini posao nabavke betonskih stubova. Rok za prijave na javni konkurs grada Beograda za privatnog partnera u javnom prevozu je 26. avgust 2024. godine, odnosno od toga nas deli 5 dana. Osnovni uslov za učešće na novom tenderu jeste da prevoznik koji konkuriše raspolaže sa 497 autobusa, od kojih je najmanje 199 potpuno novo. Upravo toliko solo i zglobnih autobusa kao i minibuseva spremljen je da se posle 21. avgusta, kako se navodi ugovor o osnivanju, prijavi na konkurs novi konzorcijum BG Bus Prevoz. Milorad Lovrić kaže da njegova firma u okviru konzorcijuma BG Bus Prevoza planira da se prijavi na aktuelni tender, ali da još nisu sigurni da će do isteka rokova ispuniti uslov grada da ponuđač mora da ima 40% novih vozila. Ali, verujte mi, ni to neće biti problem. Nema drugih konzorcijuma koji su za sada konkursali, vrlo zanimljivo, a da li će ih biti ili teško, i vjerovatno ne, s obzirom na to da redko koji privatnik ima baš 497 vozila za javni prevoz i mogućnost da za tako kratko vrijeme obezbedi čak od 40% novih vozila. Ukoliko konzorcijom BG Bus Prevoz, grad, zaključe partnerstvo posle tendera prema ugovoru o osnivanju konzorcijuma, upravo će prevoznik CNLC Group imati najviše vozila na predviđenim trasama od 497 vozila, 70 solo i zglobnih autobusa i minibuseva bit će njihovi. CNLC je do sada na beogradskim ulicima imao 31 autobus. Raskidom pre isteka ugovora sa Avala Bus 500, grad je kompaniji CNLC Group pružio mogućnost ne samo učešća na novom tenderu za više linija, već i mogućnost da voze po značajno boljoj ceni, umjesto da budu plaćeni 270 umjesto 170 dinara po pređenom kilometru, koji su i kako su bili plaćeni do sadašnjim ugovorom. Posljednjih nedjelja je također u javnosti i pojedinim medijama se spominje informacija o tome da je od privatnih prevoznika traženo da daju novac van zvaničnih tokova kako bi mogli da posluju. Dakle, onih tokova da nemamo PDV, onih tokova koji su ilegalni, onih tokova koji su omiljeni i najdrži Srpskoj naprednoj stranci. Jer to je generator njihove korupcije, generator njihovog kapitala i način na koji izvlače vaš, moj i svačiji tuđi novac iz ove zemlje. O ovim zahtjevima govorio je na konferenciji za novinare i vozač autobusa i predsjednik sindikata Pravde GSP Zoran Stefanović, koji ubrzo zatim dobio i otkaz. Jer kada pričate nešto, izgubite licencu advokata, dobijete otkaz, dobijete smanjivanje funkcija, svega, ako se sukobite protiv vladajuće kaste koja nas tretira kao robove. Stefanović je na konferenciji za medije početkom jula javno uputio, i to robove moram da napomenem u pežurativnom smislu. Dakle, ne u realnom smislu. Realni istorijski robovi nisu baš onako kako su predstavljeni, a ovako kako nam ih predstavljuje, to smo mi. Stefanović je na konferenciji za medije početkom jula javno uputio pitanje gradonačelniku Beograda, našem velikom opozicionaru Aleksandru Šapiću, da li je tačno da njegovi saradnici traže od privatnih prevoznika 30 i 25.000 evra za različite vrste autobusa. On je zbog toga otkazao, tužio GSP,
a podršku smo dali još neki sindikati, ne svi, međutim informacije o naknadi do sada niko nije zvanično demantovao. Mi nećemo ćutati i zažmuriti nad korupcijom, rekao je Ivan Banković, predsjednik sindikata Centar GSP Beograd na konferenciji za medije 29. jula. Više izvora je reklo da je od brojnih prevoznika, a ti izvori su također privatni prevoznici, traženo da plate nadoknadu u kešu kako bi od jeseni učestvovali u javno-privatnom partnerstvu za gradski prevoz, odnosno kako bi ponovo vozili beogradskim ulicama. Pitanja o davanju novca, koje su pokušala se postave svim privatnim prevoznicima koji učestvuju u prevozu putnika, neki od njih su insistirali da ostanu anonimni, rekli su da je uslov da moraju da plate u kešu da bi dobili vožnje na gradskim linijama. Deo njih je to kategorički negirao, navodeći takve priče besmislice, ali su i ovi sagovornici također tražili da ostanu anonimni, vrlo zanimljivo. Jedan deo prevoznika koji je kontaktiran se uopšte nije ni javljao na telefon, niti odgovarao na poslata pitanja putem SMS poruka, a bilo je oni koji su bili svaki razgovor na temu javnog prevoza i aktuelne javne nabavke. Ja ću vam ostaviti da se zapitate samo zašto je to tako. Šta mislite zašto je to tako? Pazite koliko je bilo ovog. Imali smo onu Bozankaju iz Turske, pa smo imali Vesića i Šapića, Bus Plus, prevare, krađe, ovi, oni. Ovdje na svakih par dana se nešto dešava sa GSP. Pa upadaju oni kao ubojci tamo, desperadosi. Napadaju ljude, otimaju, nemaš kartu, hoće da te izbaci. Posle kad plate kartu, vidite šta se tu vođe tu dešava. Odnosno kaznu. Ali u svakom slučaju, stanje je očajno. Stanje je očajno, nastavit će da bude očajno. Evo, dosta smo se posvetili ovoj temi prevoza, ali ima stvarno pregrš tema kojima se treba baviti i ja ću se truditi ovih dana da budem koliko toliko redovan u izveštavanju svega ovoga i jednostavno da vas informišem što više o ovim stvarima, jer eto, to nam je ostalo. I kad se informišemo dovoljno, šetnja! Svi u šetnju! Neće više biti marš na Drinu, nego šetnja do Drine. Ja bih savjetno tako promene naziv pesme. Eto. Neću vas više smarati, hvala vam kao i uvek svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam i prijatno.